27 kandidatura za 4 upražnjena mjesta sudija Ustavnog suda sutra će biti pred Skupštinskim ustavnim odborom. Uoči sjednice apeli od premijera poslije sastanka s ambasadorima zapadnih država. U ime vlade šaljem javni apel svim političkim strukturama u Crnoj Gori, odnosno svim poslanicima. Prioritet svih prioriteta jeste konstituisanje, odnosno kompletiranje Ustavnog suda Crne Gore. Iz najjače opozicione partije u kojoj vjeruju u dvotrećinsku većinu u prvom krugu. Potrebno je da sjednemo i postignemo dogovor na političkom nivou i naravno da izaberemo kvalitetne kandidate na Ustavnom odboru, a s obzirom na to da vidimo da se veliki broj kandidata prijavio, vjerujem da taj zadatak neće biti težak. Ne licitiramo o brojevima, znači nama je potreban funkcionalan Ustavni sud. Interes je da izaberemo 4 sudija Ustavnog suda i da napokon stavimo tačku na ovo pitanje. Osim toga, traže i dogovor oko datuma vanrednih parlamentarnih izbora. Ne preciziraju, međutim, da li se zalažu da budu zajedno sa predsjedničkim. Da se ti izbori moguće održe i u jednom danu, ali striktno poštujući ono što su Ustavom i zakonom propisane norme. Na pitanje da li će DPS inicirati skraćenje mandata Skupštini, Živković odgovara. Ja mislim da bi sada bilo najsvrsishodnije da izvršna vlast, obzirom na to da je izglasano nepovjerenje, pokaže odgovornost prema trenutnoj političkoj situaciji i zatraži skraćenje mandata Skupštini Crne Gore. Iz SDP-a pozivaju premijera Dritena Abazovića da predloži skraćenje mandata Skupštini. Draginja Vuksanović-Stanković u otvorenom pismu premijera napominje da je njegova vlada prije 5 mjeseci izgubila povjerenje parlamenta i da su potrebni vanredni parlamentarni izbori. A komentarišući izjavu jednog od lidera DF-a Milana Kneževića da ne isključuje mogućnost saradnje sa DPS-om nakon izbora ako se promijeni vrh partije, Živković kaže da su antifašizam, multinacionalizam te euroatlantski put države vrijednosti na kojima temelje saradnju. Do sada se nisam uvjerio iz ponašanja Demokratskog fronta da oni mogu poštovati one vrijednosti koje smo mi utemeljili u Crnoj Gori. A kako će na izbore DPS još ne otkriva, kao ni to da li će lider te partije i šef države Milo Đukanović biti kandidat na predsjedničkim izborima.